Vrhovni sud Republike Srpske odbio je zahtjev udruženja Resursni Arhus Centar u BiH za vanredno preispitivanje presude Okružnog suda u Banja Luci u predmetu davanja ekološke dozvole hidroelektrani Buk Bijela na rijeci Drini. O tome u emisiji govorimo sa Milanom Baštincem, pomoćnikom ministra za elektroenergetiku. Gospodine Baštinac, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Što je pravno dokazano ovom presudom Vrhovnog suda Republike Srpske? Pa u biti pravno je dokazano ono što smo tvrdili odmah iz početka, da smo u cilju dobivanja ekološke dozvole sproveli sve procedure propisane zakonom i međunarodnim konvencijama. U ovoj tužbi Arhus centra iz Sarajeva spominje se takozvana ESPO konvencija o prekograničnom ekološkom uticaju na druge zemlje, odnosno na Crnu Goru. Oni su tvrdili naravno da je uticaj hidroelektrane Buk Bijela značajan na Crnu Goru, a sa naše strane naravno bio je argument da uticaj nije značajan i zbog toga mi smo proveli posebnu proceduru i u cilju ishodovanja ekološke dozvole, na što se oni žali. Dakle, otklonjena je još jedna prepreka kada je riječ o pravosuđu, kako bi ovaj projekat bio realizovan. Pa jeste, hvala Bogu, još jednom smo dokazali da sve aktivnosti sprovodimo u skladu sa zakonima i međunarodnim konvencijama i da je samo ovo bio još jedan vid pritiska nevladinog sektora iz Sarajeva, potpomognut sa nevladinom sektorom iz Republike Srpske, koji radi sve što je u njihovoj moći da obore bilo koji projekat, ne samo projekat hidroelektrane Buk Bijela, nego bilo koji drugi projekat koji vlada Republike Srpske zajedno sa privatnim investitorima pokušava da napravi u Republici Srpskoj. Da li će, po vašem mišljenju, ova presuda doprineti tome da oni koji nastoje da ospore ovaj projekat, pa i udruženje Arhus iz Sarajeva, da bolje razumiju i zakon i međunarodne ugovore na koje se vi pozivate? Pa ja bih prije rekao, oni veoma dobro razumiju i zakone i međunarodne ugovore, ali u pitanju neka druga agenda s kojom se mi svakodnevno suočavamo, treba ukinuti, izustaviti sve projekte u Republici Srpskoj iz oblasti neobnovljivih izvora energije, treba spriječiti razvoj Republike Srpske u energetskom sektoru. Mi zadnjih 10 godina intenzivno napredujemo u razvoju energetskog sektora. Dosta se uradilo, mnogo se uradilo, više nego zadnjih 40 godina u energetici Republike Srpske. A sam dokaz, krunski dokaz je ovaj naš projekat hidroelektrana Buk Bijela, koja nezaustavljivo napreduje ka svojoj realizaciji. Mi na terenu intenzivno radimo, nismo se nijednog sekunda zaustavili. Upravo radimo tendersku dokumentaciju za cijeli projekat. Ako mogu samo da kažem da sama tenderska dokumentacija sadrži 6000 strana. Znači, sva srpska pamet je angažovana na ovom projektu u smislu tehničkih specifikacija za samu realizaciju ovog projekta i to je nešto što nam dodatno daje snagu i gledajući na terenu kako projekat napreduje, a i s druge strane kako napreduje u smislu papirologije. Jednostavno, svaki danom sve više i više smo euforični i čekamo da što prije krene realizacija same izgradnje elektrane. Ovo sam vas pitala zato što pokušaj osporavanja pred Okružnim sudom, odnosno pred Vrhovnim sudom, nije jedini pokušaj osporavanja projekta Buk Bijela. Zadnji put kada ste gostovali i pričali o projektu Buk Bijela, bilo je riječi o tome da će o sporu u vezi sa izgradnjom Buk Bijele odlučivati tužilaštvo BiH nakon što je Ustavni sud BiH predao rješenje o neprovođenju njihove odluke iz decembra 2021. od strane Zajedničke komisije za koncesije. Da li se od tada, od jula pa do danas nešto promijenilo? Da li je zasjedala komisija za koncesije? Da li se Ustavni sud izjašnjavao o tome? Pa tada se nije ništa dešavalo, makar što mi znamo, ali to je opet još jedan dokaz da ni institucije Bosne i Hercegovine ne znaju što da radi s ovim predmetom u smislu da prebacuju lopticu sa Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na tužilaštvo Bosne i Hercegovine, pa tužilaštvo na Zajedničku komisiju Bosne i Hercegovine i tu je u tom nizu i sud Bosne i Hercegovine, tako da mi jednostavno posmatramo i gledamo kod koga se predmet nalazi i nama tačno nije jasno šta se u biti dešava. Ali ono što smo mi sigurni da smo radili sve u najboljem
u najboljoj pravnoj praksi i da nije tako, sigurno bi do sad jedna od tih institucija reagovala na naš projekat i preduzela neke konkretne mjere. Za sada nema ništa, niti vjerujemo da može biti išta, ali voljeli bih i nadamo se da će ta pravna zavrzlama što prije da prestane. Jednostavno da taj naš fokus prebacimo na sam projekat, da se nabavimo ovim stvarima koje su nama nametnute od samih institucija Bosne i Hercegovine, pa evo vidite, uključio se i nevladin sektor u Bosni i Hercegovini, odnosno više iz Sarajeva, koji jednostavno želi da dobori ovu stvar, ali nikako im ne ide. Dakle, nema naznaka kada bi ova politička igra u kojoj se sve vrti oko nekoliko institucija mogla da bude završena i na koji način? Pa nema. Nema. Mi pretpostavljamo da se opet čeka rasplet izbora u Bosni i Hercegovini kako bi se formirale novi organi, eventualno preduzele nove radnje ili završilo sa dosadašnjim radnjama, tako da je to otprilike naše informacije koje mi imamo. Sporazum elektroprivrede Srbije i Republike Srpske ne spada u kategoriju međunarodnih ugovora i na kraju krajeva koncesije za izgradnju hidroelektrane na Buk Bijele izdata je elektroprivredi Republike Srpske. I pored toga spori se pravo Republici Srpskoj da realizuje jedan ovako značajan infrastrukturni projekat. Zbog čega? Pa jeste, mi kao papagaji ponavljamo cijelo vrijeme da taj sporazum nema međunarodni karakter, to je čisto komercijalni sporazum između elektroprivrede Republike Srpske i elektroprivrede Srbije i to je vjerojatno ono što pravi problem u Sarajevu. Čak čujemo neke komentare da je u pitanju infrastrukturna agresija Srbije na Bosnu i Hercegovinu, ali to je nešto što prevazilazi naš domen, nas operativaca na terenu i više ulazi u domen ne samo politike, nego i racionalnog ponašanja i komentarisanja. A u biti tim komentarima i postupcima samo se nanosi šteta cijeloj Bosni i Hercegovini, stanovništvu Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, pa i same Foče koju mi želimo da razvijemo i ovim projektom doprinesemo ukupnom boljitku cijelog tog dole regiona. Da li eventualno zaustavljanje ovog projekta može dovesti do međunarodnog spora i arbitraže u kojoj BiH može izgubiti značajne sredstva? U svakom slučaju mi vjerujemo da do toga neće doći, da će biti dovoljno pameti u institucijama Bosne i Hercegovine da ne pokušavaju na taj način da stopiraju projekat, što bi bio flagrantno kršenje međunarodnog prava i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine kao potpisnice konvencije o rješavanju investicionih sporova za koji je nadležan sud Svjetske banke u Washingtonu, tako da bi u slučaju takvih aktivnosti bila nanesena nesaglediva finansijska šteta cijeloj Bosni i Hercegovini. Da ne kažem da bi totalni sistem investiranja, sistem pravosudni bio doveden u pitanje za bilo koju drugu investiciju u Bosni i Hercegovini. Da ne kažem da bi takav jedan spor doveo u pitanje sve dosadašnje koncesije koje su date u Federaciji Bosne i Hercegovine više nego u Republici Srpskoj. Tako da bi otprilike po našim računicama preko 300 stranih investitora imalo pravo da tuži Bosnu i Hercegovini za nadoknadu štete u bilo kojem slučaju spora. Da li Republici Srpskoj stoji i neki drugi pravni mehanizmi na raspolaganju da ne dođe do toga da se ide na međunarodnu arbitražu? Pa pazite, Republika Srpska je aktivni učesnik ovog, odnosno kroz Ministarstvo energetike, aktivni učesnik ovog projekta. I mi vjerujemo, opet kažem, da bi pokretanje bilo kakvog arbitražnog postupka imalo katastrofalne posljedice. I vjerujemo, pa smo i sigurni da do toga neće doći, a u međuvremenu da će se ta pravna stvar raspetljati na način na koji jedino može, a to je da sve ove optužbe iz Sarajeva jednostavno pravno nisu utemeljene. Tako da mi svoje aktivnosti nijednog sekunda nismo zaustavljali, jednostavno smo nastavili sa realizacijom projekta i on ide svakim danom u sve višu i višu fazu, tako da
ne želim o tom ni da razmišljamo. Pomenuli ste malo čas da radite na dokumentaciji i tenderskoj proceduri. Šta se još radi tačno na terenu? Pa na terenu se radi, u biti završavamo gradnju gradilišnog naselja sa svom pristupnom infrastrukturom. U pitanju je nekoliko zgrada, paviljona za smještaj radnika, restorani, ambulante. Radimo čak i poseban zatvoreni vodovodni sistem cijelog gradilišta. Imamo nekoliko kilometara pristupnih puteva koji vode do samog gradilišta, tako da bih do ljeta sljedeće godine imali bukvalno kompletno završenu svu infrastrukturu, tako da bi budući generalni, odnosno glavni izvođač koji bi trebao da dobije taj posao izvođenja hidroelektrane, mogao već krajem sljedeće godine da krene sa samim radovima na izgradnji hidroelektrane. Može li se reći da je hidroelektrana Buk Bijela jedan od najvećih regionalnih energetskih projekata trenutno? Pa definitivno jeste i po svojoj snazi i po svojoj bitnosti. Možda zato i pokušava da se spriječi, ali to im definitivno neće uspjeti jer je tolika snaga i toliko je do sad napravljeno da je to bukvalno proces koji je nepovratan. Ona će biti napravljena na ovaj ili onaj način. Ona je kapaciteta oko 115 megavata i moće da snabijeva preko 100.000 domaćinstava sa strujom u Republici Srpskoj. Naravno, raspodjela struje će biti dogovorena između elektroprivrede Republike Srpske i elektroprivrede Srbije, ali definitivno će doprinijeti stabilnosti sistema, energetskog sistema u Republici Srpskoj i Republici Srbiji. Sigurno je da će doprinijeti i finansijskoj stabilnosti opštine Foča. Pomenuli ste malo prije da je to projekat koji je značajan između ostalog i za opštinu na čijoj teritoriji se nalazi hidroelektrana, ali i za radna mjesta, za radnike koji će tamo naći posao. Naravno, to je možda čak i najbitniji segment u ovoj cijeloj priči. Investicija će biti preko 500 miliona evra, tri kaskadne hidroelektrane sa dosta zaposlenih iz same Foče. Visoka koncesiona naknada za lokalnu zajednicu, računali smo preko milijon i nešto evra će biti samo za hidroelektranu Buk Bijela naknada koja će biti davana lokalnoj zajednici Foča. Da ne kažem, sva na infrastruktura, restorani, hoteli, prodavnice koje rade na projektu same elektrane. Imamo sad situaciju da se počelo otvarati male prodavnice oko gradilišta, pogotovo kad dođe tu bit će preko 500 radnika u sljedećih sigurno 5 do 10 godina na same lokaciji. To će sigurno da doprinose boljem boljitku i atmosferi u cijeloj opštini Foča. Pratit ćemo kako će se ova situacija razriješiti. Biće prilike svakako da razgovaramo. Nadam se o ljepšim stvarima kada je riječ o ovom projektu. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili. Sigurno, hvala vam.